Čonga je za portal Vojvodina danas rekao da se sa republičkim poslanikom te koalicije Emirom Elfićem složio da ne može biti predmet rasprave ustavna obaveza da Vojvodini treba da pripadne 7% republičkog budžeta. Složili smo se da se pitanje Vojvodina smatra političkim pitanjem, a tek onda ustavno-pravnim. Sve ostalo je manipulacija pojmovina iz oblasti financija i služi za magljivanju problema, kazao je Čonga. On je ocijenio da predlogom budžeta nije obezbjeđen ravnomjeran razvoj pojedinih regija u Srbiji i da je predviđeno malo sredstava za regije gdje žive nacionalne zajednice, Vojvodinu, Sandžak i jug Srbije.